Na lokalitetu Vis izvršena je primopredaja deminiranog projekta Gornji Skipovac 2. Primopredaji su prisustvovali šef službe za civilnu zaštitu općine Gračanica, Mustafa Bajt sa saradnicima, inspektori BH Maka ureda u Tuzli i predstavnik izvođača radova firme Detektor iz Banja Luke. Radi se o projektu prve kategorije sa općinske liste prioriteta deminiranja i tehničkog izviđanja za područje općine Gračanica u 2013. godini. Projekat je finansiran od strane Savezne Republike Njemačke, donacije namijenjene za humanitarno deminiranje uz učešće općine Gračanica i vlade Tuzlanskog kantona, odnosno kantonalne uprave civilne zaštite od 10% vrijednosti projekta. Evo, nalazimo se na Visu gdje je upriličena primopredaja deminiranog projekta Gornji Skipovac 2 ukupne površine 28.771 m2. Radove je izvodio Detektor iz Banja Luke i ovom prilikom u ime općinskog načelnika i svoje ime čestitam uposlenicima Detektora na dobro odrađenom poslu. Također ovom prilikom bi se zahvalio i njegovoj ekscelenciji ambasadoru Savezne Republike Njemačke kao i vladi Savezne Republike Njemačke na donacijama, odnosno doniranim sredstvima za realizaciju ovih projekata. Pored Savezne Republike Njemačke, sredstva su izdvojila, znači sufinansirana su od strane općine i vlade Tuzlanskog kantona, odnosno kantonalne uprave civilne zaštite. Gornji Skipovac 2 je 38. na listi realizovanih projekata deminiranja na području općine Gračanica. Do sada je deminirano ukupno 1.033.590 m2 površine, s tim da preostaje oko 8.000.000 m2 sumnjive površine. Ovdje smo počeli deminirati 2.10. i danas smo završili poprilično zahtjevan projekt. Znači, koristili smo sve svoje resurse i mašinu i kerove i manuelno deminiranje. Pronašli smo oko 24 mine, 2 nusa i dosta ostataka od mina promjena. I ovom prilikom da zahvalim lokalnom stanovništvu koje nam izašlo u susret. Kao informatori, momci koji su bili na linijama objasnili su nam gdje su redovi mina, puno su nam pomogli. Realizacijom ovog projekta omogućava se veća bezbjednost građana na ovom lokalitetu pri obavljanju svakodnevnih poslova. Pored toga, stvaraju se realne pretpostavke za realizaciju planiranih zadataka i strategije lokalnog ekonomskog razvoja općine Gračanica 2011-2020. godina. Na lokalitetu Visa u toku je deminiranje na još jednoj lokaciji.